Udruženje Vilamet nakon unutrašnjih problema i nesuglasica dobilo je novo rukovodstvo koje će malinare voditi u predstojeću sezonu. Ovim putem se obraćamo da smo od prošle godine, od jeseni, već tu u razgovorima sa dotadašnjim rukovodstvom na čelu sa Milanom Đukićom o preuzimanju udruženja, gdje nam je on vešto obećavao već par puta da će to udruženje da prepusti, gdje nas je odlagao, nadajući se svemu tome, mi smo u iščekivanju bili, međutim on je već dugi period to osporavao. Danas, sutra, gdje je već došla i 24. godina, mi smo zakazali vanrednu sednicu skupštinu udruženja Vilamet na kojoj je on prisustvovao sa svojim upravnim odborom, gdje smo na osnovu toga, bilo je tu preko prisutnih 80, gdje ste i sami vi bili, mi smo zakazali tu sednicu unaprijed medijski, svi su bili obavešteni putem medija i radija, tako da mi smo tu izglasali novo to rukovodstvo, novi upravni odbor. Upravni odbor je izglasao novo predsjednika, potpredsjednika, predsjednika skupštine, zamjenika predsjednika, blagajnika. Milan je to negodovao, nije mu bilo pravo, je video od 80 prisutnih da je ga tu glasanje podržalo samo 3 člana njegova. On se sigurno nije nadao tome, on je sa tim udruženjem funkcionisao kao da je to njegova lična svojina, da li iz nekog svog ličnog interesa ili ne, to on najbolje zna. Posle izašao sa saopštenjem da će se on povući iz toga i da će na čelo njegovog dotadašnjeg mesta prepustiti nekom drugom. Međutim, to je on hteo da prepusti da bi izašao u javnost kako on više nije na čelu toga, već je prepustio Nenadić Miodragu i onda je on tu posle jednostavno hteo da verovatno i manipuliše sa njim, da bude njegova marioneta, da on izvršava njegova ta neka naređenja i da sprovodi. Oni su to neke potpise skupljali po selu gdje uopšte to nije bilo legitimno, nijedna skupština njihova nije sprovedena javna, niti je obavešteno ni na koji način. Mi smo sve to sproveli papirološki u APR-u, to je sve objavljeno kako treba. Mileta Pilčević je zakonski zastupnik i predsjednik udruženja. Mi smo evo već zadnjih par dana prisutni tu svim mestima i selima u Arijskoj opštini gdje obilazimo, upućujemo ljude o našem načinu rada, šta su nam planovi i programi. Ljudi su vidjeli da je tu novo rukovodstvo, velika je zainteresovanost ljudi, jer su mnogo ljudi do sada izgubilo poverenje u taj dosadašnji rad što je bio do prošle godine i ljudi su izgubili volju, međutim kada su saznali i čuli da je to izvršena promjena, ljudi su malo opet se povratili i imaju interesovanja. Kako bi pričali o ceni maline prethodne i ove godine, predstavnici udruženja organizovat će skup 19. marta na koji su pored predstavnika Ministarstva poljoprivrede pozvani svi učesnici u ovom lancu proizvodnje. Mi sad pozivamo sve proizvođače da dođu, da prisustvuju tu. Uputili smo danas i poziv resornom Ministarstvu poljoprivrede, institutu u Čačak, lokalnoj samoupravi da prisustvuju tom skupu, preduzetnicima u Arilju, koji isto utiču i zavise od proizvodnje sve te maline, otkupljivačima i izvoznicima maline, da i oni prisustvuju, da imaju mogućnost da kažu i oni tu da se izjasne šta bi bila njihova izjašnjenje. Cena za 24. godinu, da se izađe sa cenom početnom za 24. godinu sa tendencijom rasta i da se priča o nekim daljim koracima rada udruženja i odnosu sa ministarstvom, o nekim subvencijama i još nekim tu stvarima koje utiču direktno na proizvodnju. Mi smo tražili od ministarstva i dobili smo prenesene zalihe iz 23. u 24. To su zalihe na 1.1. ne računajući januar i februar i to su zalihe koje su sada negde ispod 20.000 tona.
Od instituta Čačka smo dobili proizvođačku cenu, znači to je cena koštanja koliko košta svakog proizvođača da proizvede. Dobili smo da je to negde prema našem geografskom položaju prosek od 100 do 120 kg i to je neka proizvođačka cena od 240 do 260 dinara cena koštanja i mi tražimo na tu cenu još zaradu proizvođača, to je nekih 40%, da bi uspjeli da ovu proizvodnju održimo. Iako je sastanak sa otkupljivačima već bio ugovoren u cilju dogovora, oni su od istog odustali, što situaciju čini još neizvesnijom kada je ova sezona maline u pitanju.